U naredna dva dana pašće 50 litara kiše po metru kvadratnom. Svi ti banatski vodotoci će biti u manjem i umerenom porastu, ali bez prevazilaženja upozoravajućeg nivoa. Istraživali smo kako kiša utiče na ratarske kulture. Ove padavine upravo prale u pravom trenutku da se drastično popravi stanje useva pšenice. Otvoren 86. međunarodni poljoprivredni sajam. Svake godine dolazim na poljoprivredni sajam i to više puta jer mi se jako dopada ova gužva, dinamika i program. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite vesti televizije Santos. Na području policijske uprave u Zrenjaninu proteklog vikenda dogodilo se tri saobraćajne nezgode sa nastradalim licima. U ovim saobraćajnim nezgodama tri lica su zadobila lake telesne povrede, a pričinjena materijalna šteta se procenjuje na oko 181.000 dinara. Saobraćajne nezgode su se dogodile zbog pogrešno izvođenih radnji u saobraćaju, zbog prisustva alkohola u organizmu i neustupanja prvenstva prolaza. U toku noći nas očekuje na oblačenje sa kišom i grmljavinom, koje će usloviti obilnije padavine. U naredna dva dana, prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, pašće oko 50 litara kiše po metru kvadratnom. Reke su u umerenom porastu, ali kako su nadležni istakli, vodostaj neće dostići upozoravajući nivo. Zrenjaninu se očekuje tokom dana, u stvari verovatnije uveče i tokom noći jače na oblačenje sa kišom i pljuskovima koji će usloviti ove obilnije padavine, naročito tokom sutrašnjeg dana. Dakle, tu se očekuje maksimum tih padavina u vezi sa ovom epizodom padavinskom, da kažem, i od srede bi već bilo bolje vreme, dakle manje padavina i temperatura u manjem porastu. Maksimum padavina je ovamo u zapadnoj Srbiji, a tu kod u srednjem Banatu negde na nivou oko 30-40 litara za 24 sata tokom sutrašnjeg dana i nešto povrh toga bi ovo što bude palo noću, to je još nekih desetak litara, dakle 50 litara po kvadratnom metru. To upozorenje važi za sutrašnji dan i za nastupajuću noć, zatim bi opasnost od nekih obilnih padavina bila znatno manja. Trenutno je Damiš u manjem i umerenom porastu kod Jaša Tomić i Sečnjak i Doloških stanica, a narednih dana biće u umerenom porastu, ali neće prevazilaziti upozoravajuće nivoe. Svi ti banatski vodotoci će biti u manjem i umerenom porastu, ali bez prevazilaženja upozoravajućih nivoa. Ratari su duže vremena strpljivo čekali kišu kako bi se zdravstveno stanje useva, prvenstveno pšenice, popravilo. Budući da su polovinom aprila padavine počele, istraživali smo kako one utiču na ratarske kulture. Poljoprivredni proizvođači dugo su čekali kišu i bili zabrinuti za svoje prinose. Kako su značajnije padavine počele sredinom prošlog meseca, mi smo se raspitivali kako će one uticati na ratarske kulture. Ako beležimo podatke od početka godine, možemo reći da je ukupna količina padavina sa 14. majem iznosila 225 litara po metru kvadratnom. Ako poredimo isti period sa prošlom godinom, možemo reći da je ta količina padavina od 250 litara po metru kvadratnom, što znači da smo još uvek u deficitu sa nekih 30 litara po metru kvadratnom, rekla je Snežana Parađenović, koordinator prognozno-izveštajne službe. Značajnije količine padavina su u regionu Srednjeg Banata bile u drugoj dekadi aprila meseca i znači u drugoj i trećoj dekadi aprila i evo nastavljaju se u ovih prvih 15 dana maja meseca. Ukupna ta količina, kao što sam rekla, 225 litara po metru kvadratnom je polovina te količine padavina se odnosi na ovaj period, znači druga dekada aprila, treća dekada aprila i prva polovina maja meseca. Znači to je negde 123 litre padavina samo za ovaj period. I možemo reći da su ove padavine upravo prale u pravom trenutku da se drastično popravi stanje useva pšenice, gde sad možemo da pričamo o proseku, o prinosu na nivou prosečne godine. Znači, bez ovih padavina bi to bilo ispod proseka, a sad je na nivou proseka, gde se, znači, prvo desila faza pojave zastavičave veoma rano, a samim tim i ostali napredak i ulazak pšenice u određene faze
faze se desilo veoma brzo. Proizvođači znači, mogu da sad uvere da je uveliko klasanje u toku, na nekim parcelama kod ranostasnih sorti već i cvetanje, i oni koji nisu obavili tretman, svakako je naša preporuka da ga obave. Za fuzariozu klasa koja se suzbija na početku cvetanja su zakasnili, ukoliko dođe do pojave cvetanja, da ne kažem precvetavanja, ali moramo naglasiti na primjenu fungicida kojima se štiti zastavičar i dva lista ispod, znači to je važno, jer te pšenice moraju imati nastavak zaštite po svojoj fazi rasta, a također i primjena insekticida je neophodna. Očekujemo od svih insektarskih vrsta najveći pritisak imamo od strane vašiju, tako da tu i na klasu žita očekujemo pojavu vašiju, tako da ovim tretmanom znači može da se to obuhvati fungicid koji bi bio malo u kasnijoj primjeni, kažem ukoliko je cvetanje se već desilo, ali svakako dolazi u pravi trenutak zbog primjene vašiju i primjene i suzbijanja žitne pijavice. Što se tiče pšenice, u poslednjih nekoliko dana imamo zabeleženu problematiku, odnosno proizvođači su uočili takve promene, pa smo izašli na teren i ustanovili, znači to u pitanju su na nešto lošijim lošija agrotehnika primenjena, znači to na takvim parcelama su primećene oaze i niza oaze pojave i nizak porast pšenice sa ljubičastim listovima, znači sve je ukazivalo na neke simptome koje potencijalno mogu izazvati virus i bolesti, međutim ni jedno ni drugo nije u pitanju. U pitanju je švedska muva. Kad govorimo o kopavinama, tu možemo reći da smo s ovim padavinama imali jako dobar rezultat herbicida primenjenih posle setva prenicanja. Znači, jer neposredno posle primene takvih preparata su sledile te kiše, tako da je na jeftin način vrlo, vrlo uspešna zaštita što se tiče korova u kukuruzu i u suncokretu, i evidentno je da ni kukuruzi ni suncokreti ne napreduju baš nešto intenzivno, zato što je obe kopavine su toploljubive i njihov biološki minimum je 10 stepeni, koja će napredovati u sledećem periodu što intenzivnije. Čuli smo i šta poljoprivredni proizvođači misle o uticaju klimatskih uslova. Na samom početku setve kiša je falila i svi ratari su se žalili da nema kiše i jedva su čekali kišu, međutim postoji neko mišljenje da sada kiša i može naštetiti. Šta vi kažete i kakav je vaš komentar? Za kukuruz i pšenicu je jako dobro, međutim za one poljoprivrednike koji nisu izvršili herbicidnu zaštitu u pre-emu ili u ranom post-emu, to je katastrofa, trave rastu i ne očekujemo još skoro da ćemo ući u njive, tako da eto, ko je bio malo lenji sad će nastradati. Po svemu sudeći, kiša je obradovala sve poljoprivredne proizvođače koji se sada zaista nadaju dobrim prinosima. Međunarodni poljoprivredni sajam 86. po redu otvoren je 11. maja. Naša ekipa ispratila je svečano otvaranje, obišla izlagače i razgovarala sa posetiocima. Poljoprivredni sajam trajaće do petka 17. maja. Poštovani gledaoci, nalazimo se na 86. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu. Kao što vidite, sunčan je dan, dolazi sve veći broj ljudi i mi idemo da vidimo šta to nude izlagači i šta kažu posetioci, kakvi su njihovi utisci i šta je ono što bi najviše želeli da vide. Mi svake godine prikazujemo neke nove stvari, odnosno neke nove tehnologije, kako od strane Kejsa, takođe i Kvernelanda, koji je takođe zastupljen od naše strane. Na ovogodišnjem poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu naš akcenat jeste na harvesting tehnologiji, odnosno kombajnima, tako da iza mojih leđa možete vidjeti jedan od, da kažem, najnovijih modela Kejsovih kombajna. Neki od naših kupaca su imali priliku da ga vide u Hanoveru na sajmu prošle godine. Pored kombajna mi zastupamo znači i traktore. Imamo jako široku paletu traktora. Za naše kupce ove godine smo pripremili kao i svake godine specijalne cene, tako da evo koristim priliku da je pozovem sve da dođu na naš štand. Šta se tebi najviše sviđa na ovogodišnjem sajmu? Traktori.
Od početka godine do sada smo išli sa našom 3-4 cilindra kampanjom, sa traktorima 3-4 cilindra. Sa tom kampanjom smo nastavili na Novosadskom sajmu. Posebne popuste smo dali za traktore od 45 konjskih snaga, 75 konjskih snaga i 110 konjskih snaga, gde se popuste kreću od 500 do 1670 eura. Takođe smo napravili posebne specijalne cene za poljoprivredne kombajne, za kombajne veličine od 215 konjskih snaga do preko 500 konjskih snaga, znači sa zahvatom hedara od 4,5 metara do preko 10,5 metara. I posebnu akciju imamo na John Deere-ovoj priključnoj mehanizaciji, balirkama sa fiksnom komorom, balirkama sa varijabilnom komorom i sa vučenim prskalicama od 2400 litara sa 21 metrom krila. To su sve akcijski modeli tokom Novosadskog sajma i te akcije će se nastaviti do kraja maja, odnosno za određene modele i do kraja juna. Da li svake godine dolazite na poljoprivredni sajam? Svake godine dolazim na poljoprivredni sajam i to više puta, jer mi se jako dopada ova gužva, dinamika i program i sve je jako lepo. Šta vas najviše interesuje, šta najčešće gledate i obilazite? Najviše volim da obilazim sitne životinje, kukice, piliće, golubove, tako te sitne životinje, male konjiće, oni što nose decu, ponike i tako. Da li ćete nešto kupiti ovoga puta? Pa neću ništa kupiti, samo ću se zabavljati, ići ću na lepe gulaš od divljač. Pošto to nikad nisam jela, moram probati jednom i to. Kažite nam kako vam se dopada ovogodišnji sajam i šta biste hteli prvenstveno da pogledate? Pa šta nam se, tek smo stigli, nismo još sve videli, ali u suštini da vidimo malo mehanizaciju, životinje i tako. Da vidimo da li ima nekih novina na sajmu i... Šta vas najviše zanima? Pa stoka. U suštini stoka. E sad nešto od mehanizacije, šta ima i tako. Kako ćete se predstaviti na ovogodišnjem 86. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu? Pa evo, ove godine nastupamo na poljoprivrednom sajmu sa novim logom kompanije Corteva. I da li imate neke popuste za poljoprivredne proizvođače? Šta mogu da očekuju od vas? Pa ove godine pričamo o kompaniji Pionir koja je u okviru Corteve. Imali smo znatno povoljniju cenu u odnosu na prošlu godinu kako hibrida kukuruza, tako hibrida suncokreta. Reci mi, šta očekuješ da vidiš ovde na sajmu poljoprivrede? Pa, veke. Znači, životinje te najviše zanimaju? I konjiće, i kuce. Da li ćeš možda kupiti nešto? Ne znam. Ja sam prvi put došao na sajam, interesuje me izložba, istupove, uopšte svega, onako ne izgleda, ne deluje loše, kako šta da još malo da obiđem, tek sam došao. Pa da vidim, interesantno, da li je moguće da onaj bik ima 1700 kila. Šta ćete još obići sve? Pa pokušat ću sve, gdje ima stoka me najviše interese da vidim kako izgleda. Poljoprivredni sajam mesto je na kome se razmenjuju poslovna iskustva, ali i posetioci koriste priliku da se odmore i uživaju u svemu onome što poljoprivredni sajam nudi. I oni najmlađi i stariji pronašli su svoja interesovanja. Dario Mihaljević, učenik petog razreda muzičke škole Josif Marinković u klasi Branislava Simića, osvojio je prvu nagradu na 16. međunarodnom takmičenju Zvezdane staze u Kragujevcu, koje se organizovalo za mlade harmonikaše uzrasta od 10 do 19 godina. Međunarodno takmičenje Zvezdane staze za mlade harmonikaše uzrasta od 10 do 19 godina održano je u Kragujevcu od 8. do 10. maja. 14-godišnji zrenjaninac Dario Mihaljević, učenik 5. razreda muzičke škole Josip Marinković u klasi Branislava Simića, na 16. takmičenju ostvario je uspeh vredan divljenja, osvojivši prvu nagradu. Na ovom poslednjem takmičenju koji se baš ovog vikenda održao, Konkurencija je bila jako velika i iskreno bio sam se i sam uplašio. Nisam
nisam znao da li ću uopšte nešto postići. Za mene harmonika, sviranje harmonike predstavlja jako veliko zadovoljstvo. Volim da sviram, volim tu muziku što ona ume da proizvede. A na takmičenjima bio sam na brojna takmičenja, na svim sam postigao uspešne rezultate i razmišljam i da idem na još takmičenja. Dario Mihaljević usvojio je visoke ocene i kritike od strane renomiranog međunarodnog stručnog žirija. Dario je izuzetno bistro dete. To je jedan od onih učenika koji jednostavno su željni da upiju svo znanje. Konkurencija je na svakom takmičenju uvek jaka. Obzirom da su to deca koja se duži vremenski period pripremaju i onako su se odvojila već od starih đaka. Na ovom takmičenju je bila prilično jaka konkurencija. Internacionalni žiri sa četiri strane su ga ocenjivali i svi su dali podjednako mišljenje da je svirka bila na nekom visokom nivou. Kada je takmičenje u pitanju, to je zahtjeva više vremena nego redovno pohađanje nastave. Moramo se pripremiti, konkurencije su jake, mora da se odsvira malo bolje nego inače i da se provede više naravno vremena za vežbanje. Talentovani harmonikaš svakog dana vežba po minimum 3 sata. On je do sada nastupio na desetak takmičenja na kojima je zaslužio i osvojio prva mesta. Njegovo vreme tek predstoji. Diplome i pehari koje je osvojio dokaz su upravo tome. Sinoć je u Reformatskoj crkvi održan još jedan promotivni koncert horskog festivala Slobodan Bursać. Zemljanincima se predstavio hor Slavej iz Bugarske. Sinoć je u Reformatskoj crkvi održan još jedan promotivni koncert horskog festivala Slobodan Bursać. Zrenjaninci su mogli čuti šarolik program inspirisan bogatom bugarskom folklornom tradicijom. Dirigent hora nije skrivao oduševljenje zrenjaninskom publikom. Nismo mnogo štasljivi će dojdoći. Nismo uspeli da vidimo vaš grad koji je bogat horskim pevanjem za koje smo čuli. I mnogo nam je drago što postoji horski festival koji će se uskoro održati. Veoma je veliko zadovoljstvo pevati pred ovakvim auditorijumom. Videli smo mnogo ljudi večeras, pogotovo mladih ljudi u publici i to nas veoma raduje. Da, ja dirigujem horom opere u Bugarskoj, također sam dirigent nekoliko horova i različitih vokalnih ansambala. Ponekad sam član žirija na takmičenjima. Također i mi u Bugarskoj imamo veoma razvijen horski život. Drago nam je i radosni smo što i vi imate toliko horova u gradu. A svoje oduševljenje nije krio ni direktor horskog festivala Slobodan Bursać. Ovo je drugi naš promotivni nastup, odnosno koncert. Znači, hor iz Bugarske koji je stvarno 123 godine peva u kontinuitetu i to je stvarno jedan respekt za dužinu postojanja. Recimo, sad samo ću uporediti naš najstariji hor u Zrenjaninu koji trenutno radi. Postoji je hor Koča Kolarov koji ove godine slavi 50 godina. Ovi slave 123 godine. Znači, to je nešto što čovek mora stvarno da kaže svaka čast. Najlepše od svega toga što je ovaj hor došao u Zrenjanin upravo iz tog razloga što je čuo jedan zrenjaninski hor na nekom trećem festivalu, čuo tog hora da u ovom Zrenjaninu postoji horska publika, da postoji 26 horova koji pevaju u gradu od 75.000 stanovnika i oni jednostavno nisu verovali, njihova potpuna želja da dođu u ovaj grad i da vide ovaj grad i da dožive ovaj grad je upravo to. Ja mislim da je ova zrenjinska publika danas koja je došla ovde upravo pokazala tu horsku spremnost, odnosno horsku kulturu, da pokaže da smo stvarno grad horova i da pozdravi jednostavno ovaj hor koji je eto došao sa programom koji je stvarno bio relativno lak, ali kažem vrlo interesantan za sve ono što je. To je ono što je meni kao direktoru horskog festivala Slobodan Bursać bitno,
jer ovo nije samo nastup jednog hora iz Bugarske, ovo je u isto vreme konekcija dva festivala, jer ovaj hor u Bugarskoj ima svoj festival, tako da već sledeće godine, ako Bog da para i zdravlja, Panonika će otići, a dok odu svi naši zrenjaninski horovi na taj horski festival u Bugarsku, proći će Boga mi 10 godina. Tako da, eto, nisu samo koncerti radi koncerata, nego su koncerti i radi neke veze, konekcije i dalje saradnje i gradova i horova i svega ostalog. Bilo je ovo još jedno veče za pamćenje, ali i veče koje podsjeća da nam se bliži horski festival Slobodan Bursać. U sredu 15. maja na Dečijem odeljenju biblioteke održat će se kreativna ekološka radionica za decu Slika lepa, čep do čepa u saradnji sa udruženjem Čep za hendikep. Radionica počinje u 17 časova obraćanjem Zorana Martinova, osnivača i predsednika udruženja Čep za hendikep, a za ideju i realizaciju susreta pobrinula se Otilija Buhe-Kirilić i deca sa radionice Sovice Mudrice. Nedeljna akcija u Persumarketima. Jogurt Gusti, Moja kravica, kilogram 89,90. Grill kobasica Delicato, 280 grama, 99,90. Brašno Tip 400 Danubils, kilogram 55,90. Sok voćne kapi Breskva, 2 litra, 89,90. Persu, naše nama vredno. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu. Od 11. do 17. maja, dva traktora i sejalica u poklon igri za posetioce. Generalni sponsor, Generali osiguranje Srbija. Zlati sponsor, Aldahra. Dobrodošli na Novosadski sajam. Gomex u novom porodičnom magazinu. Uz kasicu brojalicu, Ariel Regular kapsule 45 komada, 999,99, Don Cafe Moment 200 grama, 199,99, Brašno Tip 400 Centela, kilogram 54,99, Sir Gauda Vaša mlekara, kilogram 649,99, Kulen 1/1, 300 grama, 249,99. Šešir na krivi, lakše se živi, vaš Gomex. NLB krediti za penzionere sa nižom kamatom i dužim periodom otplate. NLB banka. Zidate, gradite, renovirate. Želite kvalitet i stvarno dobru cenu. Stovarište građevinskog materijala Merkur Komerc. Industrijska zona Bagljaš. Veliki izbor crepa. Kreaton, nemački crep vrhunskog kvaliteta. Garancija 50 godina. Tondah, Polet, Novi Bečej. Crep Toza Marković, Itong blokovi. Cigla, cement, kreč gašeni i u prahu. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Mrkšićevi salaši, širok asortiman svežeg mesa i mesnih prerađevina, hleb peciva, smrznuti program po receptima starih majstora, sve za vašu bogatu trpezu. Posetite najbliži maloprodajni objekat Mrkšićevih salaša u vašem okruženju i uživajte u pravom ukusu. Mrkšićevi salaši. Ovo je super. Ali stvarno super. Super je u kući jer stiže novi kablovski brend. Preko 200 TV kanala. Kompletan sportski program. Filmovi. Serije. Crtači. Super brz internet. I savremena telefonija. Halo? 6 meseci po 1 dinar. Napravi super izbor. Supernova. Ovog proleća uživajte u filmovima i serijama uz MTS TV. Najpopularniji filmski i serijski program već u osnovnom paketu uz mogućnost gledanja na bilo kom uređaju gde god se nalazite. Iskoristite promotivni period za HBO Plus paket. Ne propustite ništa što vas zanima uz novu uslugu 7 dana unazad. Ovog proleća uživajte u filmovima i serijama. MTS, tvoj svet. Agrotech, DOO,
poljoprivredne mašine, vodeći zastupnici najpoznatijeg proizvođača traktora Štajer, ekskluzivni zastupnici evropskog proizvođača prikolica Fligo i danskog proizvođača priključne mehanizacije Heva, kompletna poljoprivredna mehanizacija marke Armatrak, Versatil, Rosselmaš, Sulki i još mnogo drugih svetskih poznatih proizvođača. Agrotech DOO sa sedištem u Trešnjevcu, prodaja i održavanje poljoprivredne mehanizacije, mogućnost finansiranja preko banaka ili leasing kuća. Sa nama budite deo jedne premium priče. Agrotech poljoprivredne mašine. Topolski put 2, Trešnjevac. 024-224-224. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo. Širok asortiman lišćara, četinara, ukrasnog šiblja i višegodišnjeg cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu i prihranjivanje biljaka po veoma povoljnim cenama. Izaberite atraktivne kalemljene četinare ili lišćare, a za sve naše kupce izrađujemo besplatna idejna rešenja za vaš interijer i eksterijer. Oplemenite svoj stambeni ili poslovni prostor svežinom prirode. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo. Svake subote očekuje vas nova vikend akcija. Posjetite nas, Radnička BB, naselje Šumica, 562-107. Voliš egzotiku, putovanja i želiš da 1. maja pobegneš negde, da se totalno opustiš i uživaš. Pravac u Relax International, novo otvorenu turističku agenciju u Zrenjaninu. Sada imaš izbor i sjajnu ponudu. 1. maj na ostrvu Brač, samo 159 eura. 4 dana all inclusive plus mogućnost organizovanog prevoza. Turistička agencija Relax International. Gimnazijska 25/4. Sve informacije na 510845. Vi birate gde, a mi vas vodimo. U ponudi i najlepša ostrva Hvar i Korčula. Sa nama upoznajte sve lepote Baške Vode i Makarske. Turistička agencija Relax International. Stvarajmo najlepše uspomene zajedno. A koji su to događaji aktuelni širom Srbije, gledamo sada. U okviru posete medicinskog tima lekara i instrumentara iz Danske opštoj bolnici Subotica, danas su obavljene 3 operacije artroskopske hirurgije ramena i lakta. Operacije su zajednički izveli ortopedi iz Danske uz pomoć kolega iz Subotičke bolnice. Poseta medicinskog tima opšte bolnice Viborg iz Danske opšte bolnici Subotica predstavlja nastavak saradnje dve zdravstvene ustanove koja je započeta pre 2 godine. Medicinski tim lekara iz Danske čine 3 ortopeda koji se bave artroskopskom hirurgijom ramena i lakta, granom medicine koja je u povoju. Tokom posete naši ortopedi imaće priliku da nauče nove tehnike i da razmene iskustva sa kolegama. Danas su ovom minimalno invazivnom metodom operisana 3 pacijenta. Prvi pacijent je pacijent sa nestabilnošću ramena. To je relativno standardna operacija, ali verujte mi, nijedna od tih operacija suštinski ne biva standardna zato što svaki ima svoje specifičnosti. Najčešće se radi o zastarelim slučajevima gde je kombinacija nekoliko stvari koje treba prevazići i koje su izazovi. Drugi pacijent je jedan jako kompleksan pacijent sa iščašenjem lakta. To je tek za sebe priča gde ima takozvanu smrtnu trijadu, povredu 3 stvari koje su, ili 3 anatomske elemente u laktu. To će biti potpuno nova operacija za Suboticu, ne radi se ni tako često, znači u velikim centrima. Artroskopska operacija ramena i lakta je grana ortopedija koja se najviše razvija u poslednjih 10 godina. Kako stručnjaci ističu, potrebno je vreme za uvođenje novih tehnika i zbog toga je jako bitan kontakt među kolegama. Ono što je danas specifikum jesu operacije, artroskopske operacije ramena koje se polako uvode i u našu bolnicu. Sada smo odradili eto prvi put praktično do kraja stabilizaciju ramena artroskopskim putem i to je nešto što bi trebalo da postane standard kod nas. Opet ponavljam, znači ono što učimo je po zaista najvišim mogućim standardima i to je zaista jedna velika čast za kasnije.
Kako su istakli gosti iz Danske, razvijanje saradnje između dve bolnice predstavlja dragoceno iskustvo za obe zdravstvene ustanove, jer je to prilika za učenje i razmenu iskustava. Kako je istakao dr. Mikel von Toft, bez obzira na to što oni u Danskoj raspolažu većim budžetom, naši hirurzi postižu odlične rezultate. U javnom preduzeću Stambeno u Rumi, koje je zaduženo za gradsko grejanje, kažu da su bili u pripravnosti do 3. maja, iako je grejna sezona završena ranije. Pitali smo naše sugrađane kako su zadovoljni grejanjem. Bilo je okej. To zimu si bilo u redu, ali evo sad. Sad je već hladno. Ali nije se ni očekivalo ovako hladno vrijeme, pa valjda sad. Pa dobro je, toplo je dosta i jedino što imamo zamjerku, a to je da rano ugase grejanje zimi, to je to. Jedino to, makar do 12 da se greje. Tokom grejne sezone nije bilo većih problema na sistemu, osim u jednoj podstanici. U ostalim sektorima svi uređaji su bili ispravni i redovno je tekla isporuka energije, potvrdio je rukovodilac sektora grejanja u javnom preduzeću Stambeno. Pritužbi korisnika nije bilo, koji ako su i dolazili, to su pojedini lokalni, da kažem, eventualno ekstremni slučajevi pritužbi usled neispravnosti unutrašnjih instalacija za koje su oni sami nadležni. Mihajlović je dodao da su Rumljani dobre i redovne platiše, te da stepen naplate prelazi 90%, što je izuzetno značajno za preduzeće s obzirom da cena grejanja nije menjana već nekoliko godina. U odnosu na zadnju korekciju cena koja se desila u našem sistemu, to je od aprila mjeseca 2016. godine kada smo spustili cenu grejanja, te cene su još drastično veće. Mi smo uspjeli nekako sopstvenim zaduženjima i kreditnim linijama da obezbedimo sredstva, pre svega za mazut. Podsjetimo, javno preduzeće Stambeno u Rumi snabdeva grejanjem 1830 domaćinstava i oko 120 poslovnih jedinica. Uzmi 4, zgrabi 5. Okupi ekipu, kupite 4 exit ulaznice i peta je poklon. Od 4. do 7. jula na Petrovaradinsku tvrđavu dolaze The Cure, Chainsmokers, Carl Cox, DJ Snake, Skepta, Greta Van Fleet, Amelie Lenz, Paul Kalkbrenner i hiljade umetnika iz celog sveta. Požuri, jer omiljena 4 plus 1 exit akcija traje do isteka zaliha. Exit pleme se okuplja na exitfest.org. Drvara Filip, nova akcija. Ogrevno drvo 1,8 kubika 12.000, otpadno drvo 2 kubika 7.500, crep premium kikinda 12 komada u kvadratu, neverovatna akcija, ponuda komad 46 dinara, daska 0,24 mm kubik 22.000, cement Lafarge Beočin tona 13.600, lamperija 12,5 mm kvadrat 730, brodski pod 19 mm 950 10 po kvadratu, zidne keramičke pločice 25 puta 50, kvadrat samo 595, ormarić sa umivaonikom i ogledalom 10.800, veliki izbor pločica keramike kanjiža na sniženju 10% i još mnogo toga. Dođite i uverite se, najpovoljnije u gradu. Drvara Filip, stovarište 023-522-907 i salon keramike 023-525-864. Evo tandema da korova nema. Čif Max se u pohod sprema. U jednom pakovanju svako je čuo Čif i Nikogan su idealan duo. Prskanje jedno dovoljno je vredno da se herbicidi zalepe iz prve i da od korova ne bude ni mrve. Kukuruzi se korova ne boje kad u Čif Maxu zajedno stoje Čif i Nikogan. Jedina potrebna linija odbrane kukuruza, Čif Max. Jer zemlja ne može sama, Adama. Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Kikindi, državna akreditovana ustanova, upisuje studente na dva smera osnovnih strukovnih studija.
Strukovni vaspitač dece predškolskog uzrasta. Strukovni vaspitač za tradicionalne igre. Studenti osnovnih studija mogu da studiraju kao budžetski, a samofinansirajući imaju najnižu cenu školarine uz mogućnost plaćanja u više rata. Velika mogućnost upisa na budžet u prvom upisnom roku. U toku je akreditacija studijskog programa drugog nivoa studija strukovni master vaspitač. Za sve bliže informacije, telefon škole 0230 422 423 i sajt vaspitacka.edu.rs. Radio Santos i Relax vas vode na more. 5. juna upoznajte Ostrvo Hvar, Stari grad, sjajan provod, izleti, piće dobrodošlice, prevoz, smeštaj, 6 polupansiona, živa muzika, pool party, fish piknik i sve to za samo 199 eura. Nemojte prokockati priliku, kocka vas vodi na Hvar. Okreni već sada. 023-510-845. Broj mesta ograničen. Relax International, Zrenjanin. Gimnazijska 25/4. Ogrev, član Keramika Jovanović Grupe. Sve od temelja do krova za vašu kuću iz snova. Cement i kreč, hidro i termoizolacija, stiropor, opekarski proizvodi, rezana građa, ogrevno drvo i ugalj, keramičke pločice, kupatilski nameštaj i sanitarije, boje i lakovi, prozori i vrata, sve za demit fasade. Odlična ponuda po najnižim cenama. Plaćanje na rate. Ogrev na dve lokacije. Železnička BB 563240 i Lazarevački drum BB 563120. Dobrodošli. Da vidimo sada kako tačno vreme možemo očekivati narednih dana. Odmah nakon vesti na programu televizije Santos možete pogledati dokumentarni program, potom seriju Fatalna ljubav, dok nas u 22 sata očekuju još jedne vesti. A mi se sada još jednom podsjećamo onih najvažnijih vesti. U naredna dva dana pašće 50 litara kiše po metru kvadratnom. Cveti banatski vodotoci će biti u manjem i umerenom porastu, ali bez prevazilaženja upozoravajućih nivoa. Istraživali smo kako kiša utiče na ratarske kulture. Ove padavine upravo prale u pravom trenutku da se drastično popravi stanje useva pšenice. Otvoren 86. međunarodni poljoprivredni sajam. Svake godine dolazim na poljoprivredni sajam i to više puta jer mi se jako dopada ova gužva, dinamika i program. Bila je ovo informativna emisija Dan na programu televizije Santos. U ime ekipe koja je realizovala, ja vam se zahvaljujem na pažnji, želim vam prijatan ostatak večeri i svakako ostanite uz program televizije Santos. Prijatno večer.